Danas ću posebno istaći vest da smo objavili javnu nabavku za uređenje osnovne škole Sveti Sava. Procena je 150 miliona dinara bez PDV-a, znači sa PDV-om će biti 1,5 miliona eura i to ostvarujemo zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganja. Pored radova koje smo imali u osnovnoj školi 8. septembar i još će se raditi u osnovnoj školi 8. septembar, pored radova koji su bili u školi mladosti, još će se raditi u školi mladosti, nadam se da ćemo završiti izgradnju sportske sale. Pored radova koje očekujemo u gimnaziji, koje se procenjuju na negde 1 milion eura, ovo je potpisan ugovor, objavljena javna nabavka i to su zaista veliki projekti koji se ulažu u poboljšanje obrazovanja dece na teritoriji grada.